će nešto detaljnije naš stav po pitanju amandmana za sutrašnju sednicu, ja želim da pošaljem nekoliko glavnih PDP-ovih poruka oko ove situacije. Vi možete imati skupštinsku većinu, ali nemate pravo da sa tom skupštinskom većinom se narodu svetite i da narod maltretirate. To se zove ugnjetavanje. A Banja Luka nikad nije trpila ugnjetavanje i ovi što ovo rade treba da znaju da Banja Luka ni ovaj put neće trpiti ugnjetavanje. Ovo nije hir odbornika SNSD-a. Ove slike koje vidite, to su vojnici koji provode politiku svoje stranke. A politika SNSD-a je sljedeća. Da uništimo budžet Banja Luke, da zaustavimo život u gradu, da blokiramo sve funkcije gradske vlasti i da onda možemo poslije reći, vidite kako je Stanivuković nesposoban. Pa nije ovaj narod baš toliko blesan. Nije ovaj narod baš toliko glup, koliko vi mislite, gospodo iz SNSD-a. I vrlo je važno da danas napomenemo da javnost zna da niko nije zaboravio prijetnje SNSD-a iz izborne noći. Ovo što se dešava, što se najavljuje za sutra, je zapravo samo realizacija tih prijetnji. Rekli su da neće biti nikakvih investicija u Banja Luci zato što je pobjedio naš čovjek i zato što je Banja Luka kaznila SNSD i evo to se dešava. Na ovakvu agresivnu politiku prema Banja Luci građani će reagovati žestoko. Ne zato što im to kaže PDP, nego zato što je građanima Banja Luke preko glave SNSD-a. I to su pokazali i Draškovom pobjedom, ali i ubjedljivim porazom Željke Cvijanović ovdje u Banja Luci na izborima 2018. godine. Odgovor građana će biti žestok i zato što im je preko glave bahatost, primitivizma i gaženja svega što je normalno i pošteno u našem društvu. E zato će ljudi reagovati. Ovo je kap koja pada u čašu koja je već prepuna. Ako sutra dođe do ovoga što SNSD najavljuje, ja želim odavde da poručim da već preko sutra mi idemo na teren i doći ćemo u svaku zgradu, u svaku ulicu, u svako selo i objasniti ljudima, detaljno objasniti kako izgleda ovaj udar na život u našem najvećem gradu. I nećemo zaboraviti šta treba da nastavimo raditi. Jer drugi glavni razlog zašto SNSD ovo radi je što pokušava da prepadne Draška i našu ekipu u gradskoj upravi, pa i sve one koji su okupljeni oko ove opozicione ideje, da pokušaju da zaustave afere koje izlaze svaki dan jedna po jedna. Bilbordi, afera Ćućun, afera krov na Domu kulture, afera Akvana, afera Kajak. Nažalost, mnogo će još biti. I sa ovakvim stvarima, sa ovako agresivnom politikom, sigurno nas niko neće pokolebati i prepasti. Ja još jednom pozivam građane Banja Luke da budu smireni, da prate šta se dešava, da pažljivo gledaju i slušaju ovih dana i da znaju da mi nećemo dozvoliti da njihova volja, a njihova je volja da se ovdje stvari promijene, da njihova volja bude zaustavljena. Ali će nam možda trebati pomoć i ostaćemo zajedno sa njima. Hvala vam. Poštovani građani Banja Luke i cijele Republike Srpske, ono što je skupštinska većina predvođena SNSD-om pokušala prvo jeste da odgodi i opstruiše održavanje sjednice Skupštine grada, što smo uspjeli da zaustavimo i to pokušavaju jedino u Banja Luci. Danas je u 10 sati počela Skupština grada Prijedora i održava se ovih dana mnoge skupštine, mnogih gradova u Republici Srpskoj, samo je problem da se to desi u Banja Luci. Ono što je skupštinska većina, klub odbornika SNSD-a, Ujedinjene Srpske, Demosa, Socijalističke partije i nezavisni odbornik Saša Čudić potpisali u svom amandmanu je nimalo zdravorazumski i nema veze ni sa politikom, ni sa političkim znanjem, a boga mi ni sa životom.
Oni traže da grad Banja Luka finansira univerzitetski klinički centar. Traže da mi finansiramo Zavod Miroslav Zotović i javnu zdravstvenu ustanovu Institut za javno zdravstvo. Mi evo predlažemo da grad Banja Luka počne da finansira i rad narodnih poslanika, predsjednika Narodne skupštine, da finansiramo rad i vlade i poreske uprave i svih onih institucija čije sjedište u Banja Luci. Dajte nam, finansirat ćemo vam ako treba i banke i investiciono razvojnu banku i sve ćemo mi finansirati u Banja Luci. Ovo je potpuno nenormalno. Amandman koji je meni ovdje najsporniji jeste koji predviđa da se u prijedlogu odluke o izvršenju budžeta grada, gdje god stoji gradonačelnik, mijenja riječ u Skupština grada. Oni su pobrkali zakonodavno izvršnu vlast. Oni, gospodo, razvlašćuju ovim amandmanima gradonačelnika. Gradonačelnika se više, ako ovo usvoje, a usvojit će sutra, neće pitati za izvršenje budžeta. Pitaće se Mladena Ilića i skupštinsku većinu. Iza mene se nalaze njihove fotografije, koje ćemo i podijeliti danas Banja Lučanima, da znaju ko su ljudi koji blokiraju održavanje puteva, koji blokiraju održavanje javne higijene u ovome gradu. Ovdje se nalazi 6 glava, a Boga mi, ako budu glasali za ovo, sutra naći će se i ostale glave. Nećemo zaustaviti se na ovome. Ja kao odbornik, imenom i prezimenom Ivan Begić, stajem uz zdravstvene radnike na kliničkom centru i u domu zdravlja. Ali, gospodo, nije naša nadležnost. Imam ja u porodici zdravstvene radnike, imam zaražene koronavirusom, ali mi ne možemo dopustiti da grad Banja Luka finansira republičke institucije. Nije normalno, nije ostvarivo. Nemojte nam, premijeru Viškoviću, davati vaših 50 miliona, nemojte nam dirati budžet grada Banja Luke. Ja, Ivan Begić, odgovorno tvrdim da ću dati kliničkom centru duplo, troduplo, 100 puta više nego što je dao Igor Radojčić prošle godine u budžetu. Ja ću iz svog budžeta dati 100 puta više nego što je to dao budžet Igora Radojčića. Sve što množite sa nulom je nula. Rad Igora Radojčića je bio nula i pomnožen sa nulom je ostao nula. Ja ću dati, evo ponovit ću treći put, 100 puta više nego što je budžet Igora Radojčića to dao. Dao je nulu. Dao je nulu, gospodine. Ništa nije dao. Ništa nije dao. I zato treba da se boje Banja Lučana, a već čujem po kuloarima šta se u Banja Luci sprema narednih dana. Pa, gospodo, vas 19, izvolite i stisnite sutra taster i podržite ove amandmane. Hvala vam. Amandmani koje su odbornici SNSD-a sa koalicijom koja ih prati predali u Skupštinu grada nisu ništa drugo do krajnje licimirni i bezobrazni. Zašto to kažem? Nekoliko mandata iza proteklih godina bili su oni u apsolutnoj vlasti, pa ove stavke nismo ni vidjeli ni u budžetu, a ni kao dopunu nekog budžeta. Sad su sjetili da se to traže. Ono što ja hoću da ih podsjetim, da su i penzioneri, za koje se oni sad kao zalažu, i zdravstveni radnici, odnosno plate zdravstvenih radnika, preduzetnici i pronatalitetna politika upravo u nadležnosti republičkih vlasti, gdje su oni u apsolutnoj vlasti i u vladi i u Narodnoj skupštini. Kada krenemo da vidimo od plata zdravstvenih radnika, oni su upravo ti koji su ih sveli da recimo medicinski tehničari imaju isti koeficijent kao i portiri. To nije odluka bila grada. Sada od grada očekuju da grad to pomogne na neki način. Opteretili su preduzetnike sa neviđeno visokim i porezima i doprinosima i taksama i raznim naknadama. I sada očekuju da grad to ispravi što su oni uradili. Godinama sistematski uništavaju penzioni fond. Penzioneri su nam se sveli da žive na socijalnoj pomoći. Znači, preko 20.000 penzionera u gradu Banja Luci ima penziju manju od 400 maraka. Gospodo, to nije greška grada, to je greška politike koja se vodi u ovoj republici preko 20 godina. Jednokratna pomoć porodiljama, hvala im, svaka čast, fin gest, ali sa 500 maraka porodilje mogu da kupe prosječna kolica jer toliko koštaju. To nije nikakva pomoć, to nisu mjere pronatalitetne politike. Vrlo dobro znamo koje su to mjere pronatalitetne politike, neke sam i sama predlagala u Skupštini grada, u Skupštini Narodnoj, u Skupštini Republike Srpske, ali apsolutno niko nikad nije reagovao na to. Znate na što ovo mene podsjeća? Na gašenje šumskog požara kanticom vode.
Sve ono što su oni sistematski uništavali 20 godina hoće sada u ovoj godini, koja je možda najteža za sve u svijetu, ne samo u Banja Luci, da je onako siromašen budžet, osakate i da uzmu 6 miliona preko amandmana i 4 miliona preko odluke o porezu na nepokretnost. To je 10 miliona. Početak je godine. Mi zaista ne znamo šta nas očekuje u narednom periodu. Da li je zaista moguće da ljudi koji nama stalno pričaju o tome kako treba da vodimo računa o zdravlju, kako gradonačelniku sugerišu da pojača sve mjere, da skinu milion konvertibilnih maraka sa održavanja higijene grada. To podrazumijeva čišćenje, pranje svih javnih površina i dezinfekciju. Da li je njima stvarno stalo do zdravlja građana ili ovo, upravo što je gospodin Crnadak rekao, samo osveta ona koja je najavljena u izbornoj noći? Hvala. Hvala vam. Mi smo donijeli jednu knjigu utisaka, pa ćemo evo pozvati građane da upišu šta oni to misle o ovome budžetu grada, pa ćemo sutra evo prezentovati u Skupštini šta su građani napisali njima za ovaj budžet grada.